Poštovani gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. Na samom početku, najvažnije vijesti. Optuženi Bratislav Dikić kazao je na današnjem suđenju za pokušaj terorizma na dan izbora da je nevin za krivična djela kojemu se stavljaju na teret, ali da se smatra krivim što je sebe doveo u takvu situaciju. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić otvorio je u Ujedinjenim nacijama izložbu Jasenovac pravo na nezaborav, poručujući da se strahote u Jasenovcu ne smiju zaboraviti. Hrvatsko ministarstvo spoljnih poslova obtužilo je Srbiju da izložbom o Jasenovcu u sjedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku manipuliše i plasira lažne podatke, kao i da stradanje žrtava u tom ustaškom logoru iz drugog svjetskog rata koristi u propagandne svrhe. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da neki razgovori u Davosu poput onih sa Hašimom Tačijem i Edijem Ramom nisu bili laki. Priznato je to što Srbija nije imala problema sa ekonomskim reformama. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano u slabu da umjerena oblačnost. Profesor Đorđe Blažić je najavio da će učestvovati na predsjedničkim izborima koji su zakazani za 15. april. On je na konferenciji za novinare u PR centru saopštio da se za predsjednika države kandiduje, kako kaže, zbog svih slobodnih građana koji vjeruju da država postoji zbog građana, a ne građani zbog države. Nisam vjerovao da ću doći u ovu situaciju, Nažalost, moji uloženi lični napori prethodnih mjeseci do pozicijema jednog kandidata za predsjednika nisu dali očekivani rezultat. Kancer koji hara političkom scenom, netrpeljivost, nepoverenje među političkim akterima, nezrelost političkog promišljenja nameću potrebu drugačijeg i bitnog pristupa u rješavanju aktualnih problema u svim sferama našeg društva. Građanska opozicija ima pored pred sobom veliku odgovornost da nađe dogovor oko zajedničkog predsjedničkog kandidata i modela nastupa na lokalnim izborima koji garantuju smjenu DPS-a, posebno u Podgorici ocijenio član predsjedništva SDP-a Ivan Vujović. Podpredsjednik socijaldemokratske partije Raško Konjević je demantovao izjavi pred specijalnim državnim tužilaštvom navode predsjednika pokrete za promjene Nebojša Medovića da je Milo Đukanović 24. oktobra 2015. godine tražio da se puca na demonstrante Demokratskog fronta u toku protesta ove političke grupacije. Konjević, koji je u vrijeme protesta DF-a bio ministar unutrašnjih poslova, dao je izjavu vezanu za navode poslanika Nebojše Medojevića izrečene tokom emisije Načisto na televiziji Vijesti 15. juna 2017. godine, da je Milo Đukanović više puta tražio da se puca na građane 24. oktobra i da je u toj prostoriji gdje je Đukanović to rekao bio i Konjević, sadašnji premijer Duško Marković i šef Agencije za nacionalnu bezbjednost. Konjević je pojasnio da su svi nabrojani gotovo sve vrijeme bora pravili u istoj prostoriji osim minimalnih izuzetaka zbog telefonskih razgovora U prostoriju u kojoj su boravili po službenoj dužnosti, po službenoj potrebi i po pozivu dolazili su i ovlašćeni službenici uz odobrenje direktora agencije, dodaje se u izjavi Konjevića. Medojević je svoje tvrdnje ponovio i 12. januara ove godine nakon što je saslušan pred specijalnim policijskim timom. On je i tada kazao da je Đukanović naredio da se puca na narod. On je u operativnom centru Agencije za nacionalnu bezbjednost naredio da se puca u narod. Postoje kamere i svjedoci, to je lako utvrditi. Tu su još bili Ranko Krivokapić, Raško Konjević i Duško Marković, rekao je tada Medojević. Optuženi Bratislav Dikić je rekao na današnjem suđenju za pokušaj takozvanog terorizma na dan izbora da je nevin za krivična dijela kojemu mu se stavljaju na teret, ali da, kako kaže, krivi sebe što se nalazi u takvoj situaciji. Današnje suđenje je prekinuto nakon što je sudkinja Suzana Mugoš utvrdila da je neko od branilaca dok je Dikić davao iskaz optuženom uputio riječi pazi šta pričaš. Dikić je kazao da mu se neko od branilaca obratio ne želeći da kaže ko i navodeći da samo govori istinu. Nastavak suđenja zakazan je za 31. januar. Jučerašnje suđenje odloženo je nakon što je optuženi Bratislav Dikić otkazao je braniocima Milanu Petroviću i Goranu Petronijeviću. Dikić je Je kazao da su ga advokati branili više kao prijatelji bez nadoknade ali su kako je rekao imali neka nerazumijevanja on je dodao da je njegova odluka konačno i zamolio sud da mu dodijeli advokata po službenoj dužnosti i da se ročišta ne odlažu Srpski ministar inostranih poslova Ivica Dačić je otvorio u Ujedinjenim nacijama izložbu Jasenovac pravo na nezaborav, poručujući da strahote u Jasenovcu ne smiju biti zaboravljene i da on mora ostati jedan od najznačajnijih simbola stradanja Srba, Jevreja, Roma, antifašista, Hrvata i drugih nacija. Simbol masovnog i besprimjerno surovog, kako kaže Dačić, ubijanjem. Dačić je dodao da je Jasenovac bio najveći logor u Europi kojim nisu upravljali nacisti, već su njim upravljale hrvatske ustaše, kako je rekao možda najneobičniji desničarski ekstremisti Europe. On je istakao da cilj izložbe zato nije samo da upozna međunarodnu javnost sa jednim malo poznatim poglavljem drugog svjetskog rata, već i da upozori na opasnosti od oživljavanja ideologije i političke prakse koje su dovele do takvih strahota. Politika uništenja Srba i Jevreja imala je svoje faze, ali se može pratiti od prvih dana postojanja nezavisne države Hrvatske. Uz ozakonjenu diskriminaciju, pljačku i represiju, ubrzo su usledila masovna ubistva na srpskim etničkim prostorima. Istraživači su utvrdili da širom nezavisne države Hrvatske postoji preko 320 manjih i većih jama i ponora u koje su bacani živi ili masakrirani Srbi svih uzrasta i oba pola. Dačić je naveo da je činjenica da je jedna novostvorena država novog evropskog poredka do kraja svog postojanja nastojala da na razne načine, uglavnom fizički, uništi gotovo trećinu stanovništva sobstvene države, zaista fenomen bez presedana čak i u tako krvavom ratu kakav je bio drugi svjetski rat. Postojali su i drugi logori sem Jasenovca, a Srbi su ubijani i po selima i gradovima, spaljivani u crkvama ili bacani u duboke kraške jame. Ipak, Jasenovac je bio glavno mesto ostvarivanja tog ambicioznog ustaškog projekta. Izložba je otvorena u okviru obilježavanja Međunarodnog dana sjećanja na Holokaust 27. januar, koji su proglasile Ujedinjene nacije u znak sjećanja na dan oslobođenja Auschwitza. Značajan prilog očuvanju sjećanja na taj simbol je i ova izložba koju imam čas da otvorim. Žrtve koje su pale za ideale nekog boljeg i slobodnijeg svijeta ne smiju biti uzaludne, rekao je Dačić na otvaranju, navodeći da ako ne njegujemo kulturu sjećanja i nismo na oprezu, rizikujemo da nam se ponovi tragična sudbina iz prošlosti. Hrvatsko ministarstvo inostranih poslova optužilo Srbiju da izložbom o Jasenovcu u sjedištu Jedinih nacija u New Yorku manipulIše i plasira lažne podatke kao i da stradanje žrtava u tom ustaškom logoru iz drugog svjetskog rata koristi u propagandne svrhe. Ministarstvo spoljnih i evropskih poslova osuđuje pokušaj da se prostor Ujedinjenih nacija, postavljanjem srpske izložbe o logoru Jasenovac, iskoristi za manipulacije i plasiranje lažnih podataka, saopšteno je HINI u tom resoru. Stav Hrvatskog ministarstva objavljen je nakon što su Beogradske novosti objelo Danile da je Hrvatska na sve načine pokušavala da spriječi izložbenu postavku o Jasenovcu, ali je odustala kada je lično generalni sekretar Ujednjenih nacija Antonio Guterres odobrio otvaranje izložbe o ustaškim zločinima na crbima, jevrejima i romima. Zvanični Zagreb je diplomatskim kanalima tražio da Ujedinjene nacije zabrane izložbu u svojim prostorijama, pa su se sa takvim zahtjevom obratili i Guteresu. Njima je, kako se navodi, bila sporna fotografija Aloizija Stepinca i njegova strašna misija u pokatoličavanju Srba, kao i isticanje broja nastradalih, o kojem se govori u filmu, koji je dio postavke. Poslije ovog manevra Zagreba uslijedila je brza reakcija srpskog šefa diplomatije Ivice Dačića, koji je od Ujedinjenih nacija tražio i dobio zvanično odobrenje da izložba Jasenovac pravo na nezaborav može da se organizuje. Hrvatsko ministarstvo spoljnih i evropskih poslova ne poriče da je pokušalo da onemogući otvaranje izložbe. U saopštenju se naime priznaje da su, kako kažu, Ujedinjene nacije upozorili na pokušaj plasiranja lažnih podataka, nakon čega su organizatori bili prisiljeni da iz postavke uklone najgrublje falsifikate. Ministarstvo dodaje da istovremeno i upravo iz pijeteta prema ovim žrtvama smatra potpuno neprihvatljivim korišćenje stradanja u Jasenovcu u dnevno-političke propagandne svrhe. Srpski ministar odbrane Aleksandar Vulin je reagujući na optužbe Hrvatske povodom izložbe o Jasenovcu koju Srbije je priredilo u Njujorku otjenio da onaj ko pokušava da sakrije Jasenovac taj si jutra slavi oluju, a onaj ko pokušava da sakrije ustaške zločine, taj ponovo obnavlja ustaše u Hrvatskoj koju, kako kaže Vulin, danas vidimo. Ujedine nacije su nastale da se drugi svjetski rat ne bi desio u nekakvom trećem svjetskom ratu. Ujedine nacije su nastale da se užasi nacističke ideologije više nikad ne bi ponovili. Sve zemlje koje imaju takvu mračnu prošlost, koji imaju nacističku prošlost, su se svojom prošlošću razračunale, su se pokajale i daju sve od sebe da se prošlost više nikad ne vrati, da se ne ponovi, da se nikome više ne desi takvo zlo koje su radili u prošlosti. Sve osim Hrvatske. Hrvatska je jedina zemlja u Evropi u kojoj antifašisti moraju da se izvinjavaju fašistima i Hrvatska je jedina zemlja u Evropi i svetu u kome se sa prošlošću iz drugog svjetskog rata ne samo da nije razračunalo, nego se ona ponavlja i u našim vremenima. Direktor Kancelarije za Kosve Metohiju Marko Đurić je kazao u velikoj hoći da je Beograd uvijek činio i činit će sve da međuetnički odnosi na Kosve Metohiji budu bolju, bolji. A o dialogu ćemo kada za to bude vrijeme, kazao je Đurić, odgovarajući na pitanje da li će brislavski dialog biti nastavljen s obzirom na to da je evropska komesarka Federika Mogherini najavila ranije da je agenda za nastavak u pripremi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kaže da neki razgovori u Davosu, poput onih sa Hašimom Tačijem i Edijem Ramom, nije su bili laki, ali da je dosta vremena uloženo u razgovore o budućnosti. Priznato je to što Srbija nije imala problema sa ekonomskim reformama zahvaljujući odgovornosti i ozbiljnosti našeg naroda, kazao je Vučić. Govoreći o kosmetu, predsjednik Aleksandar Vučić je rekao da sve što je Srbija postigla na ekonomskom planu nije održivo ako nemamo političku stabilnost. Istakao je da će po pitanju Kosova i Metohije stvari kad tad morati da se riješe i dodao da je važno kako će se to mjeriti u budućnosti i šta će o svemu tome da govore naša djeca. Ukazao je da su razgovori sa Prištinom i očuvanje mira u Bosni i Hercegovini ključne teme. A pitanje je šta ćemo sa Prištinom? u daljim razgovorima šta će biti u Bosni i Hercegovini, šta će biti u celom regionu. Kada dođete do toga, onda vidite koliko smo danas vremena uložili, ne bih rekao utrošili u razgovore. O našoj političkoj budućnosti ti razgovore nisu laki, ni sa gospodinom Tačijem, ni sa gospodinom Ramom, iako u mnogo čemu imamo saglasnost, ali po ključnom pitanju, pitanju Kosova i Metoki, nemamo saglasnost. Naglasio je da šta god da uradi, bit će onih koji će kritikovati. Ističe da je na nama da probamo da razgovaramo i postignemo kompromis. Zato sam rekao Albancima, ako vi govorite svaki dan i ako neki drugi u svetu očekuju da ćemo mi da damo sve, a da za uzvrat ne dobijemo ništa, a da vi dobijete sve, a da za uzvrat ne pružite ništa, hvala i doviđenja. Neki od njihovih funkcionera su mi već odgovorili i rekli u redu doviđenja. Samo smolim da mi nam to kažete javno i da to kažu oni koji donose odluke a ne njihovi fićfirići. I onda, ti kada donesu tu odluku, onda ćemo kažemo hvala i doviđenje. Na pitanje da li će se vidjeti sa predsjednikom Sjedinjenih američkih država Donaldom Trumpom, Vučić je rekao sad da li ću ga vidjeti, vjerovatno kao i Makrona i sve druge, na nekoliko trenutaka. Dodao je da Srbija u potpunosti podržava ekonomske mjere predsjednika Sjedinjenih država jer su one odlične i za Srbiju. Evropski komesar za proširenje i susjedsku politiku Johannes Hahn je ocijenio da je u Davosu imao dobre sastanke sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i kosovskim predsjednikom Hašimom Tačijem, te je poručio da je dijalog ključan za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine. Han je ocijenio da je imao veoma dobar sastanak s Vučićem i dodao da 2018. godina može biti godina Zapadnog Balkana ako svi lideri na Balkanu nastave da insistiraju na reformama i pomirenju, što uključuje rješavanje bilateralnih problema. Han je u odvojenoj poruci na Twitteru naveo i da je imao dobar sastanak sa Tačijem u Davosu. U interesu Evropske unije je da cijel Zapadni Balkan krene naprijed. Za uzvrat potrebni su snažniji napori svih zemalja. Dijalog Dialog je ključan za napredak srpske vlade i Kosova, napomenuo je Han. Sveobuhvatna normalizacija odnosa Srbiju i Kosovo u obliku pravno obavezujućeg sporozuma za Evropsku uniju je hitna, piše u radnoj verziji strategije Evropske unije za proširenjem. Kako saznaju večernje novosti koje su imale u vidu taj dokument koji bi izvanično trebalo da bude predstavljen u februaru, sporazum između Beograde i Prištine od suštinske važnosti za evropsku perspektivu kako Kosova, tako i Srbije i šireg regiona. Naglašava se da će visoka predstavnica Evropske unije intenzivirati svoj angažman u olakšavanju pregovora između Prištine i Beograda s namjerom postizanja normalizacije odnosa u formi pravno obavezujućeg sporazuma. Strategija sadrži i indikativnu ilustraciju koraka potrebnih za završetak procesa pristupanja Srbije evropskoj uniji do 2025., što predstavlja najbolji scenario. Tako najkasnije do kraja 2019. godine između ostalog Beograd treba da ispuni prelazna mjerila u okviru poglavlja 35 koja se odnose na Kosovo. U dokumentu stoji i ova formulacija: Srbija i Kosovo treba najkasnije do ove faze da ostvare sveobuhvatnu normalizaciju odnosa, što bi tra trebalo da otvori put za dalji suštinski napredak Kosova na putu evropskih integracija. Sve ovo znači da bi za manje od dvije godine Beograd i Priština trebalo da zatvore sve sporne teme što djeluje preambiciozno s obzirom na puzajući tempo do sadašnjeg dialoga. Dok se čeka epilog inicijative Grupe kosovskih poslanika da sukine specijalni sud za zločine OVK, raste protivljenje međunarodne zajednice oko tog predloga. Poslanici, zagovornici inicijative stavljeni su na crnu listu više zapadnih zemalja i neće moći da dobiju vize za putovanje. Odluku inicijativi prebačena na kosovsku vladu, na čijem je čelo Ramoš Haradinaj, koji bi, kako se spekuliše, mogao da se nađe među optuženima. Da li mislite da će vas sud zvati? Da li će specijalni sud zvati Hašima Tačija, na to pitanje sigurnog odgovora nema ni u Prištini ni u Beogradu, jer se prve optužnice, kako se spekuliše, očekuju u narednih nekoliko mjeseci. Pretpostavka je da će u fokusu tužilaštva biti komandna odgovornost. Zato je bila bitna ta organizacijalna struktura OVK, mi smo im predali kompletnu dokumentaciju sa dokazima, a svakako da je osnova za rad specijalizovanog tužilaštva izvešte Dika Martija, koji ponavljam, u fokus pažnje stavlja upravo dreničku grupu u kojem rukovodi Hašim Tači. Specijalni sud formalno radi od jula prošle godine kada je usvojen pravilnik o postupku i dokazima. Uslijedila je registracija advokata, a među prijavljenim zastupnicima žrtava je beogradski advokat Slobodan Zečević. Ono što znamo, to je e, e, ono što piše u zakonu, da se radi o zločinima koji su počinjeni u vreme, tokom znači, konflikta na Kosovu i posle, što znači računam 98. 2000. godina. Posljedam za zločinima međunarodnog humanitarnog prava ili ratnim zločinima. Zakon kojim su osnovana specijalizovana vijeća i tužilaštvo sa sjedištem u Hagu 2015. usvojila je Kosovska skupština, čijih 43 poslanika danas inicira njegovo poništenje. Početak rada suda prate i prijetnje iz Prištine da će prva hapšenja ponovo aktivirati OVK. Mislim da je prevashodno usmereno ka mogućim svedocima, po najviše albanske nacionalnosti da se oni zastraše da im se stavi do znanja da će se svašta dešavati na Kosmetu da će biti destabilizacija da su moguće čak i likvidacije svedoke Zastrašivanja, čak i ubijstva svjedoka, pratila su procese pred Tribunalom za zločine u bivšoj Jugoslaviji. Završeni su oslobađajućim presudama Ramušu Haradinaju, Fatmiru Ljimaju, i Musliju za zločine nad Albancima i Srbima 1998. dok je jedini osuđeni bivši stražar u logoru OVK pušten poslije trećine odležane kazne. Pravda za srpske žrtve koju nije donio taj sud očekuje se od novog suda. Da li će to biti u ovom slučaju zaviseće naravno pre svega od, od rezultata ovog suda, kakvi rezultati na kraju budu ovaj, procesuiranja tih, tih zločina koji su počinjeni. Ja se iskreno nadam da ćemo ovog puta imati nekakvu satisfakciju za žrtve koje je srpski narod ovaj, podnao. Umeđu vremenu čekaju se optužnice, ali i stav kosovske vlade o zahtjevu da se ukine specijalni sud. Na ruku inicijatorima ne ide oštra reakcija međunarodne zajednice, a po svemu sudeći ni najnovija izjava Hašima Tačija da Kosovo podržava međunarodnu pravdu i ispunjava svoje obaveze. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg je pozvao Tursku da ograniči upotrebu sile na sjeveru Sirije, gdje se turske snage bore protiv kurdskih snaga. Jens Stoltenberg je naveo da je u razvoju situacije u regionu razgovarao sa so turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom i drugim NATO saveznicima. Šef NATO-a je napomenuo da je Turska saveznik koja je najviše pretrpjela zboga terorizma i istakao da svaka nacija ima pravo da se brani, ali to mora biti učinjeno na srazmjeran i odmjeren način, prenosi Associated Press. Američka agencija navodi da je Erdogan posjetio granicu Turske sa Sirijom gdje je obaviješten o turskoj vojnoj ofanzivi u Afrinu. Erdogan je u pratnji načelnika generalštaba, ministra odbrane i drugih istaknutih oficira posjetio komandni centar koji nadgleda ofanzivu pod nazivom Maslinova grančica u provinciji Hataj. Turski premijer Binali Yildirim izjavio je da Ankara neće dozvoliti stvaranje terorističkog entiteta duž turskih granica. To kako navodi Associated Press ukazuje da bi Turska mogla da proširi ofanzivu koju sprovodi u Afrinu i na ostale oblasti. Yıldırım je ponovo kritikovao Sjedinjene Države zbog podrške miliciji sirijskih Kurda u enklavi u Afrinu. Prema njegovim riječima, u ofanzivi u Afrinu oko 300 ekstremista je dosad neutralisano, ubijeno povrijeđeno ili zarobljeno. Turska je u subotu pokrenula operaciju Maslinova grančica i izvela vazdušne napade na kurdske jedinice za zaštitu naroda, koje podržavaju Amerikanci, a koje Ankara smatra produženom rukom terorističke radničke partije Kurdistana. Parlament Katalonije glasaću izboru novog regionalnog lidera 30. januara, saopštio je katalonski parlament. Jedini kandidat za predsjednika ovog severoistočnog španskog regiona je bivši smijenjeni lider Carles Puigdemont koji se nalazi u Briselu prenosi Reuters Carles Puigdemont se sklonio u Brisel prošle godine u oktobru nakon što je smijenjen s vlasti zbog proglašenja nezavisnosti Katalonije od Španije. Njegove pristalice smišljaju načine da se on vrati na funkciju iako mu prijeti hapšenje. Španska vlada saopštila je ranije da je zatražila pravni savjet kako bi spriječila izbor bivšeg katalonskog lidera koji je u egzilu u Belgiji za predsjednika te španske pokrajine. Zamjenica španskog premijera Soraya Sáenz de Santamaria rekla je da je je vlada zatražila od konsultativnog državnog savjeta mišljenje da li takva vrsta osporavanja može da bude zatražena od Ustavnog suda, prenijela je agencija Associated Press. Ako bi odgovor savjeta bio pozitivan, žalba bi istog trenutka bila gotova, rekla je Science. Jutro u Crnoj Gori pretežno sunčano uz umjerenu visoku oblačnost. Ujutro na sjeveru mraz, pokotlinama magla, vjetar slab do umjeren promenjivog smjera. Jutarne temperature kreteće se od minus 7 do 6, dnevna od 5 do 16 stepeni. U Podgorici sunčano, u slabu do visoko visoku oblačnost, vjetar slab promenjivog smjera. Jutarnja temperatura za sjutra u glavnom gradu, kažu prognostičari, oko 1 maksimalna dnevna do 14 stepeni. Ovo su bile novosti Srpske televizije. Više se možete informisati na našem portalu srpskenovine.cg.com. Hvala vam na pažnju.